Centar za socijalni rad Stara Pazova je u školi fudbala Vojvodina u Starim Banovcima organizovao aktivnost Sportski događaj, koja je deo projekta Snaga porodice. Na radionici su učestvovala deca iz kluba, njihovi roditelji, ali i članovi škole fudbala. Kako na svoje dete, tako i na svu ovu ostalu decu, da kažemo, doživljavamo ih kao naša deca. Usmeravamo ih da odavde izađu prvo kao pravi česti momci koji će biti danas sutra korisni za ovo naše društvo. Te neke osnovne, da kažemo, socijalne vrednosti, ovdje je najbitnije da se deca, da kažemo, i socijalizuju, usmeravamo, da kažemo, i izvedemo na taj pravi put. Danas sutra, što će im biti mnogo bitnije od toga da li će biti poznati fudbaleri, ali najbitnije odavde izađu lepo vaspitani, kulturni i da dostojno reprezentuju našu školu kada izađu odavde. Sport je sjajna platforma za učenje životnih lekcija, a podrška roditelja je ključna u tom procesu. Sport može da promoviše mnogo vrednosti. Između ostalog, treba da promoviše red, rad, disciplinu, poštovanje i radnu etiku, naravno, da dolaze na trening i da rade ono što treba da rade. Uz to, naravno, da poštuju trenera koji ih vodi. Ima slučajeva gdje djeca to ne pokazuju, naravno to se zna da ako ta djeca ono što ne pokazuju, da uglavnom idu iz porodica gdje nemaju neki zdrav odnos u porodici i onda ona to ispaljavaju ovdje. To su između ostalog i agresivnost i nepoštovanje trenera, čak i mene kao trenera ili nekog drugog, ali uglavnom ja govorim sa svog aspekta, gdje ne dobijem poštovanje koje bi trebalo da bude. Zašto? Zato što djeca to dolaze iz takve porodice i onda on to manifestuje ovdje na terenu, da li za vrijeme treninga ili čak za vrijeme utakmice. Cilj ove radionice bio je promovisanje porodice, porodičnih vrijednosti i odgovornog roditeljstva. Učesnici su imali priliku da razgovaraju o pet ključnih životnih vrijednosti. Svaka porodica ima neke svoje lične vrijednosti koje je unutar nje održava. Vrijednosti mogu se prenositi tradicionalno ili transgeneracijski, naravno u okviru svoje kulture. Međutim, kroz istraživanje se pokazalo da postoji nekih pet univerzalnih ljudskih vrijednosti koje su se pokazale kao važeće u 40 različitih zemalja. Neke od njih su iskrenost, odgovornost, empatija, sloboda i poštovanje. Centar za socijalni rad pruža različite usluge, uključujući savjetovalište za brak i porodicu, kao i dnevni boravak za djecu sa problemima u ponašanju. Projekat Snaga porodice traje od juna do novembra, a finansira ga opština Stara Pazova.